Musocci i onda je pogodio za erupciju oduševljenja. Pa to je nevjerovatno šta se desi u ovim trenucima. Opet nagrada, vjerujte mi, za one koji se bore moraju biti nagrađeni. Eksplodirao je Košinski stadion ponovo. Ognjen Đelić pogodio, Željo vodi sa 2-0 i ukupnim rezultatom 3-0 prolazi dalje. Evo Đelića, zaslužio je i on taj gol, nema gdje ga nije bilo, zujao je tamo, vamo, nema gdje momka nije bilo, na kraju je imao snage i da pogodi za 2-0, kraj. Kako je Željo odigrao ove dvije utakmice protiv Ferencvaroša, dugo će se pri...